Da li ima neka banka koja radi subotom, pitala nas je jedna građanka. Sve one rade od 8 do 4 ili 9 do 5 radnim danima, što se poklapa i sa njenim radnim vremenom. Da li mora da uzme dan od godišnjeg odmora da bi nešto u banci oposlila? Potencirala je ona svoj problem ovim rečima. Posebno su penzioneri nezadovoljni zbog sve manjeg broja poslovnica i šaltera, zbog svojih godina nisu spremni da uče novotarije poput mobilnog i elektronskog bankarstva, bankomata i slično. Ima li leka ovoj pojavi? Čini se teško. Poslednjih godina broj banaka se smanjio, velike banke su progutale male, ali nisu zadržale njihovu prodajnu mrežu. Sve se svodi na onaj dobro poznati odgovor koji glasi, banke imaju pravo na to u skladu sa svojom poslovnom politikom. A ako smo svedoci da su banke u 2023. godini zaradile rekordnih milijardu evra i da su za godinu dana uvećale dobit za više od 30%, jasno je da je njihova politika što veći dobit, uz podrazumeva se što manje troška. U Narodnoj banci Srbije na naše pitanje kažu da kanali komunikacije sa klijentima i način pružanja usluga, kao i do sada, zavise od poslovnih politika banaka, pri čemu razvoj digitalnog i elektronskog bankarstva predstavlja samo dopunu tradicionalnim vidovima komunikacije i postojećim uslugama u bankama. Kao i do sada, najveći broj banaka, ne i one koje svoj poslovni model zasnivaju na digitalnom bankarstvu od osnivanja, i dalje imaju ekspoziture u kojima je moguće vršiti isplate i uplate. Proces digitalizacije nije u značajnoj meri uticao na poslovne politike banaka, kao ni na broj filijala i zaposlenih u bankama. Konkretno, poredeći period od 10 godina, broj filijala se smanjio za 559, sa 1903 u februaru 2014. godine na 1344 u februaru 2024. godine, dok se broj zaposlenih na nivou bankarskog sektora u istom periodu smanjio za 25.737, takođe u februaru 2014. godine na 21.938 u februaru 2024. godine, odgovaraju u Narodnoj banci Srbije. Kako navode, u Srbiji trenutno posluje 20 banaka. Za proteklih 10 godina broj banaka se smanjio za 9. U februaru 2014. godine bilo je 29 banaka. Imajući u vidu navedeno, može se reći da je promjena broja poslovnica, kao i broja zaposlenih, u određenoj meri posljedica promjena broja banaka, odnosno procesa konsolidacije. Promjene u broju banaka koje posluju ovdje pre svega odražavaju razvijenost i dinamiku domaćeg tržišta, što predstavlja još jednu potvrdu ostvarenih rezultata i kredibiliteta bankarskog sistema i Narodne banke Srbije kao supervizora i regulatora tog sistema. Zahvaljujući regulatornim i nadzornim merama i aktivnostima Narodne banke Srbije, ukrupnjavanje banaka nije dovelo do smanjenja kvaliteta finansijskih usluga koje banke pružaju građanima i privredi, već je, naprotiv, doprinelo većoj efikasnosti i unapređenju kvaliteta proizvoda i usluga, kao i većoj otpornosti bankarskog sektora, a samim tim i očuvanju stabilnosti finansijskog sistema, kažu u Narodnoj banci Srbije. Kao i do sada, oni će, kako navodi, u buduće nastojati da banke, pored održanja stabilnosti svoga poslovanja i poboljšanja kvaliteta svojih usluga, dodatnu pažnju posvete daljem obezbeđenju dugoročno održivog poslovnog odnosa sa klijentima. U Evropskoj uniji klijenti ostaju u istoj banci dvostruko kraće nego ranije. U Evropskoj uniji je u periodu 2008. do 2022. broj zaposlenih na tradicionalnim radnim mestima u banci smanjen za oko četvrtinu, a istovremeno je u IT sektoru u bankama broj novozaposlenih rastao u proseku 8% godišnje, pokazuju rezultati istraživanja, ali i da klijenti ostaju u istoj banci dvostruko kraće nego ranije. To je posljedica ubrzane digitalne transformacije kroz koju prolaze sve industrije, pa tako i bankarska. Prepoznata su dva ključna izazova: kontinuirani nedostatak osoblja i stručnjaka koji će u bankarskom sektoru nastaviti da se pogoršava, nažalost, ali i sve veća očekivanja postojećih zaposlenih.